Srpski nacionalni savjet u okviru aktivnosti posvećenih afirmacije očuvanju srpskog identiteta u Crnoj Gori organizuje Okrugli sto posvećen popisu stanovništva u Crnoj Gori pod nazivom Značaj novog popisa za srpski narod u Crnoj Gori. Na okruglom stolu učestvovaće srpske nevladine organizacije i kompetentne ličnosti iz javnog života koji će prezentovati ideje slobodnog sprovođenja popisa stanovništva u Crnoj Gori u prvoj polovini 2021. godine. Okrugli sto, značaj novog popisa za srpski narod u Crnoj Gori, počeće sa radom 26. novembra u 10 časova u plavoj sali Srpske kuće u Podgorici, ulica Stanka Dragojevića, BB u Podgorici.